Prva faza renoviranja grudnog odjeljenja je završena, ali će se raditi na poboljšanju uslova na tom odjeljenju i u buduće. Sredstva za nastavak radova obezbjeđena su prilikom posjete resornog ministarstva toj instituciji, rekao je direktor opšte bolnice u Novom Pazaru, dr. Mirsad Đerlek. Zgrada grudnog odjeljenja u Novom Pazaru izgrađena je pre 64 godine. Od tada je samo zamenjen krov. Vremenom uslovi su postajali sve gori, a smanjen je i broj bolničkih postelja. Poznato je da na ovom odeljenju pacijenti borave i po nekoliko meseci, pa je zato izuzetno važno u kakvim se uslovima leče. Direktor opšte bolnice dr. Mirsad Đerlek kaže da je poboljšanje kvaliteta zdravstvenih usluga i uslova na odeljenjima prioritet rukovodstva te institucije. Odnedavno je počelo renoviranje grudnog odeljenja. Incidenca je da se iz godine u godinu povećava broj pacijenata koji koriste usluge grudnog odeljenja, tako da je zadatak menadžmenta da obezbedi tim ljudima adekvatne uslove za lečenje. Obzirom da su oni bili loši, mi smo zaista uspjeli da obezbedimo ovaj drugi deo sredstava koji je bio kritičan, a to smo obezbedili prilikom posljednje posete ministra Lončara našoj bolnici, tako da očekujem da će ta prva faza da se završi za nekih 15 dana i da će pacijenti biti mnogo zadovoljniji nego do sad. Ono što želim da najavim jeste da ćemo u proleće 2015. godine drugu fazu renoviranja grudnog odeljenja, što nam zakon nalaže da odvojimo pacijente koji se leče od tuberkuloze i ove druge, tako da će tada biti kompletno sređeno pneumoftiziološko odeljenje i na naše zadovoljstvo i zadovoljstvo svih koji koriste usluge naše bolnice obezbediti adekvatne uslove i za lekare koji rade na ovom odeljenju, a posebno za pacijente koji se leče. Jedan deo radova je završen. Medicinsko osoblje kaže da su pacijentima već uslovi znatno bolji. Zahvaljujući sadašnjem rukovodstvu, to je direktoru Mirsadu Đerleku, je došlo do ovog renoviranja, kao i što vidite i sami. No, naravno da su pacijenti sad sigurno zadovoljniji i bit će kad odradimo još ovaj deo toaleta na ženskoj strani, što ne znači da ne moramo još ulagati. Odeljenje je, vidite i sami, staro. Radi se na tome da se renovira, međutim tu imamo 45 postelja i znate da su to dugo ležeći bolesnici i ipak u ovakvim uslovima kao što smo do sada radili je zaista bilo teško. U prethodnom periodu veliki je broj bitnih donacija stigao u opštu bolnicu, koji su od velikog značaja za bolju zdravstvenu uslugu građanima Novog Pazara.